ove godine imamo najviše prijavljenih. 317 studenta se prijavilo za jednokratne studentske pomoći, a 298 njih je ispunilo uslove da dobije jednokratne studentske pomoći. S obzirom da su sredstva u iznosu od 2 miliona dinara, ona će se raspodeliti u zavisnosti od toga koje kategorije student pripada i bit će manji iznos u odnosu na one koje smo predvideli, jer je veći broj studenta konkurisao i ostvarilo svoju pravo. Odluka je potpisana juče, tako da u toku naredne nedelje Odeljenje van privrede će obavestiti studente da su ostvarili svoje pravo.